U dvorani Mladost u ponedeljak je održana vanredna preskonferencija rukometnog kluba Bosna Centrotrans Visoko povodom predstojećih utakmica u četvrtfinalu Kupa Bosne i Hercegovine, ali i nastavka šampionata Premijer lige Bosne i Hercegovine. Evo danas smo se okupili ovdje na preskonferenciji koju smo nazvali vanredna. Čisto iz razloga da kažem da ona nije vanredna zato što će neko, kako samo to visočka publika i stanovnici Visokog nagađaju da neko podnosi ostavke ili bilo šta drugo. Ona je vanredna iz razloga što je iz ove ekipe zaista mnogo utakmica odigranih u prethodnom periodu zato što na neki način ulazimo u samu završnicu kako za prvenstva Premijer lige Bosne i Hercegovine i završnice Kupa Bosne i Hercegovine. I mjesec april je zaista težak po pitanju rasporeda, mnogo utakmica, mnogo kvalitetnih utakmica će biti odigrano, a jedna možda od najvažnijih koju možda možemo nazvati utakmicom sezone već u srijedu protiv rukometnog kluba Gračanca gdje igramo prvu utakmicu četvrtfinala Kupa Bosne i Hercegovine i želja nam je bila da zajednički pozovemo visočku publiku da napuni kulturno-sportski centar Mladost u Visokom u što većem broju i da ako Bog da slavimo jednu uvjerljivu pobjedu koja će nam dati jednu laganu komociju za revanš utakmicu u Gračanci i da vrlo jasno iskažemo sve ambicije da pokušamo u samom Kupu Bosne i Hercegovine možda otići i do kraja ove godine i da podarimo visočkoj publici i gradu Visokom pehar poslije dugi niza godina kad je zadnji put osvojen. Stručni štab Bosne zajedno sa igračima svjestan je napora koji ih očekuju u narednim utakmicama, ali su u taboru visočkih zelenih uvjereni da uz pomoć publike mogu doći do željenog cilja. Znači, mi imamo od početka dva cilja, to je biti peti na kraju prvenstva i plasirati se u završnicu kupa. Sad, za sad nam u prvenstvu ide zaista odlično, dok je, evo, poslije duže vremena, vrijeme za kup utakmicu. Očekuju nas zaista dvije teške utakmice i u Visokom i u Gračanici, protivnik je zaista kvalitetan. Mi smo u jednoj dobroj formi, u dobrom ritmu. Činjenica da imamo par povrijeđenih igrača, međutim imamo širok širok roster, tako da mislim da i neke povrede, prije svega golmana Grče, Korjenića, da neće utjecati na raspoloženje i da ćemo zaista jednom visokom elanu dočekati tu prvu utakmicu. Ako bude korektno suđenje, što zaista nadam, zasigurno mogu obećati da će ekipa Bosne i Visoko dati svoj maksimum, kao što i svaki put i daje na terenu, ali da će posebno za ovu utakmicu, jer kup je takmičenje gdje svi imaju šansu, podjednako. Znači, to nije prvenstvo, znači tu, pogotovo naš sistem takmičenja, sad su dvije utakmice, potrebno je stvariti što bolju razliku, što veću, da mirnije gostovanje. Tako da mogu obećati sa strane, prije svega nas, trenera, bili stručnog štaba, kako hoćete, a onda igrača da će zaista dati svoj maksimum, da će se kaže se boriti za svaku loptu i da će nastojati da opravdaju dolazak veliki broj navijača jednom dobrom utakmicom gdje se nadam da ćemo stvarati jednu bjelju pobjedu. Pa evo, nakon ove reprezentativne pauze dolazi nam nešto, da kažem, teži dio mjeseca aprila, gdje nas čekaju zaista veliki broj utakmica. Prije svega ova prva kup utakmica koja nam je bitna iz tog razloga zato što želimo da se planiramo da se plasiramo na Final Four završnicu kupa. Ulogu favorita naravno pripisao bi nama jer mislim da smo bolja i kvalitetnija ekipa uz dodatak da Gračanca nije nimalo naivna ekipa. Mislim da zaslužuju da budu dio Premijer lige. Naš zadatak i cilj je da odigramo što bolje u prvu utakmicu, da ostvarimo što bolji rezultat, da bi ne da bi otišli mirnije na revanš u Gračanu, jednostavno zbog samopouzdanja za predstojeću utakmicu koja nas čeka u prvenstvu. Ovaj mjesec je svakako težak jer se igra ritam srijeda, subota, neće biti puno vremena ni za odmor, ni za treninge, tako da svaku utakmicu trebamo koristiti kao trening i ispravljati greške u toku samih utakmica.
Naravno, želim da pozovem publiku da nam da podršku u dosadašnjem dijelu, jer stvarno do sada je bilo fenomenalno i mislim da je malo ovakve publike u Bosni i Hercegovini. Mi ćemo se potruditi da svojom borbenošću i na momente atraktivnošću da opravdamo njihovo povjerenje i tako da sa pobjedom startamo u ovom ciklusu koji nam slijedi. Prva utakmica četvrtfinala Kupa Bosne i Hercegovine u rukometu između Bosne, Centrotrans i Gračanci igra se u srijedu 11. aprila u dvorani Mladost u Visokom sa početkom u 19 sati.